U Pirotu je registrovano 100 udruženja građana, a samo polovina je aktivna. Rok za prijavljivanje projekata je do 30. novembra. Odluku o finansiranju udruženja građana grad Pirot je donao 2006. godine, a prvih 6 projekata finansirani su naredne godine. Do sada je grad pomogao realizaciju oko 380 projekata udruženja građana sa oko 57 miliona dinara. U 2020. godini grad je za ove namene izdvojio preko 7 miliona dinara. Najznačajniji projekti koji su podržani od strane grada Pirota su pomoć slepim i slabovidim licima, pomoć gluvim i nagluvim licima i centru MNRL Užina za decu koja su tamo trenutno na boravku. U inkluzivnom centru koji je otvoren 2018. godine, a čiju je izgradnju finansirala američka ambasada, smeštene su 3 organizacije civilnog društva. Društvo za pomoć MNRL pruža uslugu dnevnog boravka deci sa smetnjama u razvoju. Tu se podrazumeva rad logopeda, defektologa i psihologa, kao i usluga lični pratilac deteta. I za ove usluge, one su u stvari najznačajnije, grad Pirot izdvaja preko 13 miliona dinara. Tako da grad pruža 2 vrste socijalne zaštite. Prva vrsta socijalne zaštite je za decu i za osobe sa smetnjama u razvoju, a druga vrsta su stariji ljudi. Tu postoji usluga pomoć u kući starijim licima, koja je u posljednje 4 godine grad Pirot značajno unapredio. Pre 4 godine smo recimo imali samo 2 domaćice na 10 korisnika, a sada imamo 30 u gradu i 30 u selima na teritoriji grada Pirota za oko 60 korisnika. Za rad ovih organizacije i pomoć starijim osobama grad je izdvojio oko 8 miliona dinara. Rad narodne kuhinje grad pomaže sa 4,5 miliona dinara. U toku je i postupak izrade projektne dokumentacije za izgradnju doma za starije u Pirotu.